Mandatar za sastav Vlade Republike Srbije Miloš Vučević prisustvovao je otvaranju novog pogona fabrike Modin u Sremskoj Mitrovici. On je to prilikom istakao da Srem postaje najrazvijenija regija Srbije. Mi smo danas okupljeni ovde, zahvaljujući novoj investiciji kompanije Modin u Sremskoj Mitrovici, i prisustvujemo trijumfu volje, znanja, partnerstva i sna da možemo da stvorimo privredni ambijent koji je veoma konkurentan s ambijentima, da budem sad ovaj put skroman, u jugoistočnoj Evropi, ja rekao bi, i šire. Da možemo da ostvarimo i ostvarimo ovakav san i otvorimo jednu ovakvu fabriku u kojoj je već investirano preko 27 miliona evra i radi više od 350 ljudi, koliko sam razumeo, i našeg Dejana i gospodina Nila Brinkera. U naredne 3 godine očekujete izvoz godišnji veći od 100 miliona evra i više od 700 zaposlenika. Otvaranju je prisustvovao i ambasador SAD u Republici Srbiji, Christopher Hill. What is really a big day, not only for people here in Sremska Mitrovica, but also a big day for those of us at the American Embassy. Because every time an American business comes here, it's really a pleasure, it's really a note of pride, but in the case of Modin, they've been here and then they want to do more, and that's even better. To come to a place, to know a place, to know what you can do, and then say, this place is even better than we expected, we're doing more here. And so it's really exciting to see this. Američka kompanija Modin lider je u proizvodnji rashladne opreme i trenutno zapošljava 400 radnika u Sremskoj Mitrovici, gde posluje već 10 godina. Kažu da budućnost pripada onima koji veruju u lepotu svojih snova. Otvaranjem ove fabrike samo prvi korak našeg snova je ostvaren i već od danas nastavljamo dalje. Hvala vam. Novi pogon kompanije Modin prostiraće se na 16.000 kvadrata i u narednom periodu osiguraće nova radna mesta za građane Sremske Mitrovice.